Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju Matematika 8. razred, trostrane prizme raznih baza. Podsjetimo se prvo kako izgleda trostrana prizma. Kao što već znamo, baza je u obliku trokuta, a svaka od pobočki je u obliku pravokutnika. Znamo da postoje različite vrste trokuta, tako na primjer imamo jednakostraničan trokut, raznostranični trokut i jednakokračni trokut. Raznostraničan trokut i jednakokračni trokut mogu biti i pravokutni trokuti. Podsjetimo se kako se računa volumen trostrane prizme i oplošje trostrane prizme. Evo ovdje imamo prikaz jedne trostrane prizme, gdje baza, kao što već znamo, ako je trostrana u obliku trokuta, i visinu koja je okomita na tu bazu. Volumen računamo kao i volumen bilo koje prizme, tako da površinu baze pomnožimo sa duljinom visine koja je okomita na tu bazu. Oplošje trostrane prizme i računamo tako da zbrojimo površine svih baza i svih pobočki. Evo jedan jednostavniji zadatak po mojem mišljenju. Baza trostrane prizme je jednakostraničan trokut kojima je brid baze duljine 4 cm, a duljina visina prizme je 8 cm. Koliko iznosi volumen i oplošje te prizme? Bilo bi dobro da si uvijek za početak skicirate kako ta prizma izgleda. Znači, baza je trokut, a visina je okomita na tu bazu. Zatim zapišemo što je zadano i ono što se traži. Znamo da volumen računamo po formuli tako da površinu baze pomnožimo sa duljinom visine koja je okomita na tu bazu. Kako nam je baza jednakostraničan trokut, formula je a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4 puta h. Kada uvrstimo u formulu podatke koje znamo i formulu sredimo, dobit ćemo da je volumen naše prizme 32 korijena iz 3 cm kubičnih. Oplošje, kao što smo već rekli, računamo po formuli tako da zbrojimo površine svih baza i pobočke. Imamo dvije baze i tri pobočke. Kada formulu zapišemo prema tome kakvog su oblika baze i pobočke, znači baza je jednakostraničan trokut, a pobočka je u obliku pravokutnika. Uvrstimo sve što znamo u formulu, sredimo, dobit ćemo da je oplošje 8 korijena iz 3 plus 96 cm kvadratnih. Pokušat ćemo sada riješiti jedan zadatak primjene trostrane prizme i svakodnevnog života. Vodilica kliznih dvorišnih vrata je u obliku trostrane prizme koja je baza jednakokračan pravokutan trokut. Vodilica je duljine 4 metra. Pobočkom najveće površine je učvršćena na podlogu i površina te pobočke je 0,2 metara kvadratnih. Koliki prostor zauzima ta vodilica? Koju površinu treba zaštititi bojom prije postavljanja? Evo, to su dva zadatka. Ovako izgleda naša vodilica, gdje smo sa A i C označili bridove pobočke kojom je učvršćena na podlogu, a sa B sam označio ovdje brid baze, odnosno dva brida baze koji su jednakih duljina. Zapisat ćemo što je zadano i što se traži. Znači, ja sam ovdje sa P1 označio površinu pobočke kojom je učvršćena na podlogu. Mreža te trostrane prizme izgleda ovako. Imamo dva sukladna pravokutna trokuta koji su ujedno jednakokračni, dva sukladna pravokutnika i još jedan pravokutnik, to je ovdje s međom bojom, to je onaj pravokutnik, ona ploha kojom je vodilica učvršćena za tlo. Znamo da površinu bilo kojeg geometrijskog lika možemo vrlo jednostavno izračunati, a to nam treba
da bismo izračunali oplošje, jer je oplošje zbroj površina svih baza i pobočki. Iz površine 1, to je površina one pobočke kojom je učvršena vodilica za podlogu, možemo izračunati duljinu brida C. Uvrstimo sve u formulu, sredimo jednadžbu i dobit ćemo da je C, duljina C, 5 stotinki metara. Pošto je baza u obliku jednakokračnog pravokutnog trokuta, primjenom Pitagorinog poučka sada možemo izračunati duljinu brida B. Ovdje je skraćeni oblik, znači C na kvadrat je jednako 2B na kvadrat. Uvrstimo sve što znamo, sredimo jednadžbu i dobit ćemo da je duljina brida negdje oko 35 tisućinki metara. Možda bi ove vrijednosti bilo bolje izraziti u centimetrima, ali pošto smo iz početka imali sve u metrima, nije dobro kod računanja mijenjati mjerne jedinice. Površinu pravokutnog trokuta, u ovom slučaju naše baze, izračunat ćemo po formuli b na kvadrat kroz 2. Uvrstit ćemo sve što znamo u tu formulu i dobit ćemo kolika je njezina površina. Površinu 2, to su znači ove dvije pobočke koje nisu učvršćene na podlogu, možemo izračunati sada po formuli a puta b. Kada to izračunamo, dobit ćemo koliko iznosi njezina površina. To je 14 stotinki metara kvadratnih. Sada imamo sve tri površine koje nam trebaju, uvrstimo to u formulu za oplošje i dobit ćemo da je oplošje približno 47 stotinki metara kvadratnih. Znači, treba zaštititi oko 48 stotinki metara kvadratnih te naše vodilice. Bojom, naravno. Volumen računamo po formuli površina baze puta visina na tu bazu. Kada uvrstimo, dobit ćemo koliko je to u metrima kvadratnima. Te možemo reći koji prostor zauzima ta naša vodilica. Nastavit ćemo dalje sa primjerima iz svakodnevnog života. Preporuča se da nagib krova pod kutom od 45 stupnjeva ako se pokriva crijepom. Potkrovlje je u obliku trostrane prizme. Visina potkrovlja je 12,1 desetinka metara. Koliko crijepa treba da bi se prekrila kuća širine 10 metara i duljine 8 metara? Jednim crijepom se može prekriti površina od oko 7 stotinki metara kvadratnog. I koliko je prostora unutar potkrovlja? Evo ovako po prilici izgleda ta naša kuća. Zapisat ćemo sve što znamo, sa VB sam označio visinu potkrovlja, sa A i B dimenzije kuće, sa beta kut nagiba krova i sa PC površinu koju mogu pokriti jednim crijepom. Zanima nas broj crijepova i prostor unutar potkrovlja, to jest volumen. Pročelje kuće, odnosno baza naše trostrane prizme, je u ovom slučaju jednakokračan trokut. Broj crijepova koji nam je potreban ću izračunati tako da površinu pobočki podijelim sa površinom koju prekrijem jednim crijepom. Znači, površina pobočke je u ovom slučaju a puta c. Da bih izračunao c, trebam za naš jednakokračan trokut primijeniti Pitagorin poučak. Kada sve uvrstimo podatke koje znamo, dobit ćemo da je duljina C, odnosno duljina brida na bazi kao što možete vidjeti, znači na našem jednakokračnom trokutu, negdje oko 13,1 metara. Sada vrlo lagano možemo izračunati površinu. Kada to uvrstimo za formulu po kojoj želimo izračunati broj crijepova, dobit ćemo da nam treba negdje oko 2995 crijepova. Naravno da nam treba više crijepova od tog broja, jer ih ne možemo slagati jedan do drugog direktno, nego
drugi red se slaže tako da prvi crijep prerežemo po pola. Volumen ću izračunati tako da površinu baze pomnožim s visinom na tu bazu. U našem slučaju baza je u obliku jednakokračnog trokuta, te sam primijenio formulu po kojoj računam površinu jednakokračnog trokuta, a visinu smo ovdje, znači naše trostrane prizme, označili sa A. Kada uvrstimo sve što znamo, dobit ćemo da je volumen potkrovlja, odnosno prostor unutar potkrovlja, negdje oko 484 metra kubičnog. Preko poveznice i QR koda možete otvoriti zadatke kako biste uvježbali ovaj dio gradiva. Lijep pozdrav, do sljedećeg susreta!